Kako je ovom prilikom istakao zamenik gradonačelnika Dragoljub Stojadinović, uspeh rukometaša još jedna je potvrda da Užice jeste grad sporta i sportista kojima se ponosimo. Uvek je zadovoljstvo kada smo u prilici da ugostimo naše sportiste koji sa velikih takmičenja donose medalje u našu zemlju, u naš grad. Danas smo tu da se zahvalimo našim momcima koji su i ovoga puta na dostojanstven način predstavljali našu zemlju i dali nam mogućnost da budemo ponosni. Bronzana medalja koju su osvojili naši rukometaši na nedavno održanom evropskom prvenstvu u Zagrebu ima poseban sjaj iz prostog razloga što znamo da su oni na najbolji mogući način predstavljali našu zemlju, da su igrali svim srcem, što je svakako njihovo najubojitije oružje. Grad Užice će naravno u narednom periodu, pre svega ulaganjem u sportsku infrastrukturu, stvarati uslove da u našem gradu stasavaju šampioni u svim sportu. U ime rukometaša na prijemu i podršci zahvalio se Admir Duraković. Bili smo u Zagrebu i osvojili bronzanu medalju. To je veliki uspjeh posle 7 godina posta. Nadam da ćemo sljedeće godine još viši stepen do finale olimpijske igre. Moramo više raditi, trenirati i nadam se uspehu. Sa željom da imaju što kvalitetnije treninge, rade u što boljim uslovima, grad je obezbedio i finansijska sredstva za kupovinu nedostajuće opreme našim rukometašima, koji će nas sigurno predstavljati i naredne godine u maju mesecu na olimpijskim igrama za gluve i nagluve u Brazilu.